Pogoršana epidemiološka situacija na teritoriji Kraljeva bio je razlog današnjeg obraćanja javnosti gradonačelnika Kraljeva dr. Predraga Terzića, koji je ovom prilikom apelovao na sugrađane da nose zaštitne maske, ali i da se ne okupljaju u većem broju. Akcenat je sada ne na zdravstvenom sistemu koji čini sve što može, nego na građanima koji treba da štiteći sebe, štiteći svoje bližnje, zaštite i zdravstveni sistem. Ukoliko se nastavi zaražavanje 50 ili 60 građana Kraljeva u samo jednom danu, ukoliko budemo imali težih slučajeva, naš zdravstveni sistem to neće moći da izdrži. Ukoliko cela bolnica bude pretvorena u COVID, ukoliko budu zatvorena sva druga odeljenja, naši građani koji imaju druge bolesti neće imati slobodan krevet gdje da se leče. Na konstataciju novinara da je sada manji broj zaraženih u odnosu na jul i avgust mjesec, Terzić kaže: drago mi je što vi sa N1 sve veoma dobro razumete u medicinu i što možete da kažete da je ovo znatno manji broj građana nego tokom leta ove godine. Dakle, poredite brojke. Dobit ćete danas rezultate u 16 sati i onda ćete znati koliko je lice sa teritorije grada Kraljeva zaraženo prethodnog dana. Ne bismo govorili da je ovo ozbiljna situacija, da nije ozbiljna situacija. O tome su juče govorili i ministar zdravlja dr. Zlatibor Lončar i direktor opšte bolnice dr. Zoran Mrvić. O tome smo sada razgovarali na sednici operativnog dela štaba za vanredne situacije. Treba posmatrati broj zaraženih, ali i broj zaraženih u odnosu na broj testiranih lica. Mi gotovo svakog dana imamo više od polovine zaraženih u odnosu na broj testiranih, a broj testiranih svakodnevno raste. Na teritoriji Kraljeva prema posljednjem izveštaju na COVID-19 pozitivno je još 62 lica, ali o uvođenju vanredne situacije na teritoriji ovog grada nije bilo reči. Svakodnevno se vrši kontrola poštovanja mera, a u buduće bit će i pojačana, jer postoje ugostitelji koji se istih mera ne pridržavaju.